Muhammed ibn Hasan Šejbani, rahimahullahu ta'ala, kaže, rekao imam Malik, kada nam dođu dva hadisa od poslanika, sallallahu alaihi sallam, različita. I jedan od tih hadisa prihvate Ebu Bekri Omer i rade po tim hadisima, a ostave drugi, kaže, to je dokaz da se po drugom hadisu ne radi, nego se slijedi praksa Ebu Bekra i Omera. Naravno, ove riječi mama Malika su zlate, zlata vrijedne. I one odgovaraju onome što se navodi u sunnetu. Došlo je kod imama Tirmizi od Ibn Mesauda radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sa osam jednoga dana rekao, kaže, slijedite ovu dvojicu poslije mene, pa je pokazao nebu i rekao Ebu Bekra i Omer. Slijedite ovu dvojicu poslije mene. Jer nema učenijih i nema boljih ashaba od Ebu Bekra i Omera. Možete neko kazati, dobro, kako da nema učenijih? Daj nam fetve Ebu Bekra. Možda kad bi sve sastavio Ebu Bekrove fetve, mogo bi staviti u jedan svezak mali ili ne znam, knjigu malu, mogo bi lako pokriti fetve Ebu Bekra po pitanju fika, po pitanju Omera ima nešto više, ali opet nema ni Omer, ni Ebu Bekra, zajedno nemaju koliko Ibn Abbas. Nemaju zato što su bili zabavljeni obavezama druge vrste. Ebu Bekr je nakon poslanika odmah prihvatio šta? Hilafet, je li tako? Odmah prihvatio hilafet. Nakon njega prihvatio da odmah, nakon 2,5 godine, prihvata je to ko? Prihvata Omer. Onaj koji je zaposlen sa muslimanima i pitanjima, onaj koji je odgovoren za ovcu i raku, hoće li slomiti nogu, on nema vremena da sjedi u halkama znanja i da ljudima prenosi znanje, on je zaposlen sa, je li tako, mora paziti na sve. A onaj koji je slobodan dođe u džamiju i sjedi i priča, koga sluša, prenosi nakon toga, pa se razlikuju uveliko. Tako. Tako, kao političari naši razmišljali, tako je narod gladan, je narod obespravljen, on nema vremena da uči svoju vjeru, je li tako? Zato što je zaposlen, je li tako, općom koristi, javnim interesom. Pa razmišlja o narodu, je li tako? Polomi se razmišljajući o ljudima. Pa nisu s te strane, u protivnom, Ebu Bekr i Omer su učeniji od ostale ashaba. Učeniji su od ostale ashaba. Čak Imam Mensur ibn Abdul Džabbar Sem'ani al-Marwazi u svome dijelu koje se zove Takvimu l-Adillati al-Imam spominje konsensus učenjaka da je Ebu Bekr učenio od Alije. Da je Ebu Bekr učenio od koga? Od Alije. I to je tačno. Iako je Alija puno znanja prenio, govorio, više hadisa puno prenio Ebu Bekra, međutim, Alija, Ebu Bekr radijallahu ta'ala, bez sumnje, učeni, čak imam Ibn Tejmije isto potvrđuje taj konsensus, da je učeni. Ali nisu imali priliku da znanje svoje šta prenesu kao što su to uradili drugi ashabi, našto koji su dugo živjeli. Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Zubeir, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abdul Al-As, Ibadile, četvrca Abdullaha koji su dugo živjeli, koji su prenosili hadise. Oni su imali vremena da prenesu. A ovi se brinu muslimanima. Ima kod Ibn Hibana, ima hadis i prije njega, kod imama Ahmeda i kod Ibn Bišejbe u Musannefu, ima vjerodostojno predanje koje ispunjava muslimove kriterije. Da je Omer rekao, kaže, poslanik bi sa osadame govori u onome u sadašnjem vremenu, tako je došlo da je to stalno činio, kaže, stalno bi boravio, kaže, poslanik, sasvim kaže, kod Ebu Bekra i kaže, razgovarao o muslimanima i o problemima muslimana. Savjetuo se Ebu Bekru. Kaže Omer, i ja sam, kaže, jednu noć proveo sa njima. Kao jeli, da želi time, jel tako, da kaže, bio sam počašćen time da sjedim pored poslanika i Ebu Bekra i da raspravljamo, da razglabamo o problemima koga? Muslimana. Pa Ebu Bekr bio zabavljen. I odmah nakon smrti poslanika sa osvrnem prihvata
U protivnom, jedini ashab koji je pričao u vrijeme poslanika, koji je fetve izdavao i koji je snove tumačio u vrijeme poslanika, sada bio je Ebu Bekr u njegovom prisutu. Prisutu poslanika, sada on tumači snove. Pa je Ebu Bekr nešto posebno. Tako i Omar. Pa ne mora znaš, ako nije prenio to znanje, da ga nije šta? Da ga nije posjedovao. Nego imao, znači, zapreku, imao je zapreku da dostavi to znanje.